Tema broj 1 današnjih sastanaka potpredsjednice vlade Zorane Mihajlović sa načelnikom Moravičkog upravnog okruga, predsjednicima opština Gornji Milanovac i Ivanjice, gradonačelnikom Čačka, a potom i sa rukovodstvom opštine Lučani, bila je početak radova na deonici koridora 11 između Preljine i Požege. Deonica koja je teška, deonica za izvođenje, za koju očekujemo na početku građevinske sezone da obeležimo i početak radova. Postoji puno pripremnih stvari koje smo se danas dogovarali upravo sa predsjednikom opštine Lučani, koje radimo kako bi sve bilo spremno zaista za izgradnju. To znači da bi mart mesec nekako mogao biti mesec kad bi počeli radove. Vlada Republike Srbije je komercijalni ugovor potpisala, dogovorila sve uslove finansiranja sa kineskom Exim bankom. CRBC je kompanija koja će izvoditi radove. Investitor na ovoj deonici biće Putevi Srbije. Dakle, pre svega smo pričali o ovoj deonici, pričali smo naravno i o Moravskom koridoru i o očekivanjima, dakle, da u trećem kvartalu ove godine također počnemo radove i tamo. Opština Lučani na vreme će izvršiti svoje obaveze kada je u pitanju najpre privremena, potom i trajna eksproprijacija zemljišta na trasi autoputa kroz Lučansku opštinu, istakao je predsjednik opštine Milivoj Dolović. Mi u opštini Lučani sa našim odeljenjem za urbanizam u potpunosti stojimo na raspolaganju pre svega Putevima Srbije, imajući u vidu su oni investitori na čitavom projektu. Ne bi želeli da zbog neke naše greške dođe do bilo kakvog kašnjenja u samoj dinamici izvođenja radova. Za sad to sve funkcioniše kako treba, a mi ćemo kao lokalna samouprava u narednom periodu na nekih 35 hektara posle privremene eksproprijacije vršiti i trajnu eksproprijaciju tog zemljišta od privatnih lica, imajući u vidu da će se na tom delu nalaziti nova industrijska zona u opštini Lučani. Pored početka izgradnje deonice autoputa od Preljine do Požege, razgovarano je o rekonstrukciji opštinskih puteva prvog i drugog reda. Samo tokom prošle godine opština Lučani se slilo negde preko 150 miliona dinara. Moram napomenuti da opština Lučani ima negde oko 180 km opštinskih puteva prvog i drugog reda koji su rađeni u periodu između 72. i 1984. godine i da jednostavno u ovom periodu došlo do momenta da svi oni zahtevaju veće infrastrukturno održavanje. Na današnjem sastanku dogovorena je i dalja saradnja, tako da ćemo u toku ove godine od ministarstva očekivati još nekih oko 300 miliona dinara. Za asfaltiranje nekategorisanih puteva u opštini Lučani lokalna samouprava izdvaja oko 115 miliona dinara, rekao je Dolović i najavio podršku resornog ministarstva za dobijanje građevinskih dozvola za realizaciju projekta na rekonstrukciji vodovodne i kanalizacione mreže u Lučanima i Guči. Na sastanku je razgovarano i o temama koje su vezane za opštine Ivanjice i Gornji Milanovac i grad Čačak. Od Ivanjice, gde smo dogovarali rehabilitaciju nekdo oko 3 km na jednog puta, od Čačka gde smo pričali o putnim prelazima koje smo obećali da ćemo rešiti pa će oni biti pušteni u narednih mjesec do dva. Također smo razgovarali i o Gornjem Milanovcu i završetku projektno tehničke dokumentacije za obilaznicu oko Gornjeg Milanovca i završetak projekta eksproprijacije za koje zadatak imaju Putevi Srbije da urade sljedeće godine da počnemo radove. Također smo poseban akcenat i poseban sastanak imali sa predsjednikom opštine Lučani, vezano i za zgradu na ulasku u Lučane, koja zaista u nekom periodu ispred nas mora da bude rešeno pitanje investitora, građevinske dozvole koje je izmenjena investitora i na kraju krajeva završetka te zgrade. Posebna briga ministarstva saobraćaja je, kako je rekla, crna tačka kod tunela na Kratovskoj steni, tako da će se u narednom periodu naći rešenje da skretanje vozila sa magistralnog puta Čačak-Užice prema Lučanima bude bezbedno. Kada u petak bude potpisan ugovor između vlade Srbije i preduzeća Aerodrom Srbije, aerodrom u Lađevcima postaće mešoviti civilno-vojni međunarodni aerodrom. Prema rečima Mihajlovićeve, vlada Srbije će u ovaj objekat uložiti 8,6 miliona evra, a plan je da u junu aerodrom Lađevci ugosti i avione tipa Boeing 737.